Novu godinu Narodna biblioteka Pirot počela je uslugom za korisnike koji fizički ne mogu da dođu po knjigu. Reč je o usluzi knjiga na kućnom pragu koja je namenjena penzionerima, osobama sa invaliditetom, trudnicama. Više od 300 penzionera su članovi biblioteke, kaže direktorka ove ustanove kulture Bojana Ćirić. Ono što je potrebno jeste da se jave na broj telefona biblioteke 312-439 ili putem maila bibliopirot@ptt.rs i da zatraže željenu knjigu. Takođe putem poziva mogu i da vide da li je knjiga dostupna, a mogu i na drugačiji način pretragom u programu Kobis koji se nalazi na našem sajtu. Zašto smo došli na ovu ideju? Inače, i svih prethodnih godina mi smo imali tu praksu da dosta dobar odnos imamo sa korisnicima, jer bibliotekari nisu samo tu da pronađu knjigu i da izdaju knjige. Bibliotekari su, ja volim da kažem, i psiholozi, zato što razgovaraju sa našim korisnicima o raznim temama, o raznim problemima. Akcija će trajati tokom cele godine. Izdavačka delatnost je ogledalo biblioteke, ističe Ćirićeva. Objavljivanjem rukopisa pirotskih stvaraoca čuva se i nematerijalno nasleđe, ali i dijalekt. Ove godine za izdavanje knjiga biblioteci se obratilo 13 autora. Koja izdanja će biti štampana, zavisit će pre svega od finansija. Sve zavisi od finansija, ali zavisi od prioriteta. Svakako da ćemo imati jedan rukopis na dijalektu, jer na taj način čuvamo naše kulturno nematerijalno nasleđe, a bit će tu i proznih i poetskih rukopisa, opet zavisi, kažem, i od finansija, ali zavisi od samog kvaliteta rukopisa koji su pristigli. Za početak bit će objavljena knjiga, ono što do sad nije bilo u praksi biblioteke, da se objave notni zapisi Vlade Veselinovića. To su autorske kompozicije, knjiga nosi naziv Nadahnut harmonikom i očekujemo je negde sredinom februara. Vlada Veselinović je nadaleko poznati i najavljuje i najveću kulturnu manifestaciju u Pirotu, 25. salon knjige i grafike, koji će biti održan od 7. do 14. februara u Hali Kej. Ćirićeva ističe da ova manifestacija, koja postoji već četvrt veka, opstaje zahvaljujući pre svega Piroćancima. Salon organizuju Dom kulture i Narodna biblioteka uz podršku lokalne samouprave Pirota.